Ah, kao i za svaku drugu utakmicu, spremamo se maksimalno, očekujemo da bude, što se nas tiče, na najvišem nivou. Zavisi od raznih faktora, a najviše od toga kako će igrač podnijeti ovaj pritisak borbe za opstanak. Mislimo da smo dobro odradili ovaj dio, ovaj mini ciklus, pogotovo što nam je ekipa, iako smo izgubili 3-1 prethodnu utakmicu u Visokom, pružila odličnu igru, naročito u veznom redu i u napadu. Imali smo malo problema u zadnjoj liniji, to nas prati već cijelu polusezonu, ali pokušavamo i to ispraviti. Kad je pitan igrački kadar, da li ima povrijeđeni od kartona igrača koji su... Daniel Aljukić je sa tri žuta i on ne može nastupiti. Ovi ostali uz manje povrede moće svi. Fudbalski klub Radnički očekuje Zvijezdu. Kakva je atmosfera među igračima i šta vi očekujete od sutrašnje utakmice? Pa jeste, dolazi na sutra ekipa, znači iz već gornjeg dijela tabele, ekipa koju ja jako dobro poznajem jer sam prošli dio sezone igrao tamo. Radi se o veoma kvalitetnoj ekipi i mislim da ćemo imati veoma težak zadatak sutra da dođemo do pobjede. Ali mi imamo još 6 kola, imamo velike još šanse da ostanemo u ligi, da ćemo svoj maksimum, da ćemo sve od sebe da pobjedimo i da ostanemo i dalje u trci za tu borbu da ostanemo u ligi. Što se tiče atmosfere u ekipi, dobra je. Samo nam nedostaje Aljukić koji ima kartone, mislim, po meni velika šteta, mislim da nam mogu pomoći veoma sutra, ali tu su ostali igrači i nadam se da ćemo da dođemo do pobjede. Želeo bih da pozovem sutra navijače, veliki broj glasa da dođu da nam pomognu, jer još ništa nije gotovo. Nadam se, još se nadamo i mi da možemo ostati u ligi. Sutra nam dolazi ekipa Zvijezde iz Gradašca, jako dobra ekipa iz gornjeg dijela tabeli. Mi smo u borbi za ostanak i dat ćemo sve od sebe 100% da dobijemo utakmicu. Podrška navijača vam sigurno znači, da li koristiš priliku da pozoveš navijača sutra? Pa naravno, želio bih da se odazovu u što većem broju, da nam pomognu u ostvarenju nova 3 boda i u borbi za ostanak. Hvala.